Pozdrav svima, dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal, ja vas pozdravljam i evo još jedan video za vas. Dela apostolska, 11. poglavlje. U prethodnom poglavlju smo vidjeli gdje je Petar otišao u Kornelijev dom i krstio se ceo Kornelijev dom i sišao je Duh Sveti na njih. Međutim, kad reč o apostolima i o crkvi, ona baš nije bila srećna zbog toga. Kako je mogu da uđe u kuću jednog neznabošca? I sada on mora jedan da se pravda pred braćom i sestrama, pred apostolima, zašto je on to uradio. Iako su bili sa Hristom, iako su primili Duha Svetoga, još uvijek nisu razumeli poruku Evanđelja da je ono namenjeno za svako koleno, narod, pleme i jezik, nego su mislili da je još uvijek samo za njih. Evo da vidimo što kaže tekst. A čuše i apostoli i braća koji bijahu u Jerusalimu da i neznabošci primiše riječ Božju, i kada iziđe Petar u Jerusalim, prepirahu se s njim koji bijahu iz obrezanja. Oni koji su došli iz obrezanja, to jest obrezani su bili Jevreji, i oni su se svađali s Petrom. Kako si mogao da uđeš u kuću neobrezanog? Šta ti je bilo? Jesi ti normalan? Kako ti si nečist, ti si ušao u kuću nečistih, gojima, kako možeš biti sa njima? Govoreći, ušao si k ljudima koji nisu obrezani i jeo si sa njima. Pa to je skandalozno. Kako ti je moglo pasti tako nešto na pamet? I nažalost, taj elitizam koji Jevreji imaju, oni ga imaju i danas. Za njih su svi ljudi pseta. Drugi narodi, znači oni su izabrani narod, svi ostali su ništa. Nažalost, i hrišćani boluju od iste bolesti elitizma i onda ona kažu šta ovi drugi narodi su, šta oni su ništa, mi smo nešto, mi znamo. I postoji ogromna duhovna oholost i gordost kod ljudi. A Petar, počevši kazivati im, redom govoreći: ja bijah u gradu u Jopi na molitvi i doživivši viziju, zanos ovdje kaže, dobih viđenje gdje silazi sud, nekakav kao veliko platno, na četiri kraja vezano, i spušta se s neba i dođe do predame. I pogledavši u njih, opazih i vidih četvoronožne životinje, zemaljske i zverinje i bubine i ptice i nebeske, i ču glas koji mi govori: ustani Petre, pokolji i pojedi. A ja rekoh: nipošto, Gospode, jer ništa pogano i nečisto nikada ne uđe u moja usta. I sada on zapravo sve ono što mu se desilo priča iz početka. A glas mi odgovori drugom s neba, govoreći: što je Bog očistio, ti ne pogani. I ovaj tekst, kao što smo i u prethodnom pogledu rekli, se vrlo često upotrebljava da bi ljudi kazali: pa sad je Bog očistio sve, možemo da jedemo šta god hoćemo i to, i nemoj ti da poganiš. Međutim, poruka je da se ne odnosi na životinje, nego se odnosi na ljude koji nisu nečisti, nego ih je Gospod u Hristu očistio, a ne o čistoj i nečistoj hrani. Jer uopšte se ne bavi tekst čistom i nečistom hranom, nego druženjem sa paganima i propovedanjem evanđelja paganima. A ovo bi triput i uze se opet sve na nebo. I gle, odmah tri čoveka stadoše pred kućom koju bijah, poslani iz Cezareje k meni, i duh mi reče da idem s njima, ne primišljajući ništa. I dođoše sa mnom i ovo šestoro braće i uđe smo u kuću čovekov. On je poveo još šestoricu sveća pa njegova, da ima svedoke, inače bi nagrebusao. Ušli su u kuću Kornelijevu. I kaza nam kako vide anđela u kući svoje koje je stajao i kazao mu: pošalji ljude u Jopu i dozovi Simona prozvanoga Kifa ili Petar, Petros u grčkom, koji će ti kazati riječi kojima ćeš se spasiti ti i sav tvoj dom. On će ti reći riječi koje su bitne da dobiješ spasenje ti i sav tvoj dom. A on je neznabožac da dobije spasenje, mašijenu, da bude spašen. A kada ja počeo govoriti, siđi Duh Sveti na njih kao i na nas u početku. Isto se desilo, kao što smo mi bili u gornjoj sobi na molitvi, tako i na njih sišao Duh Sveti. I onda se opomenuh reči Gospodnje kako govoreše: Jovan je krstio vodom,
a vi će se krstiti Duhom Svetijem. I zaista imamo dva krštenja, krštenje vodom koje obavljamo u ime Ješua HaMašijah i naravno da imamo krštenje Duhom Svetim, Ruah Kodeš, koji nas preobražava u obličje Hristovo i koje nas osposobljava da Hrista možemo da vesto Hristu, istinu Evanđelja, istinu reči Božje da prenesemo drugim ljudima. I kad im, dakle, Bog dade jednak dar kao i nama, koji verujemo Gospoda svojega Ješue HaMašije, ko bijah ja da bih mogao da zabranim Bogu da to učini? Ko sam ja? Da ja kažem, Gospode, što si ti to učinio nad Kornelijem i njegovim dom, zar ja to mogu zabraniti, Gospodu? A kada čuše ovo, umukoše. Oni su se dotle svađali i bili su spremni da ga biju. Međutim, u tom trenutku su se oni učutali i hvaljaju Boga govoreći, dakle, i neznabošcima Bog dade tešuvah, pokajanje za haim, za život. Bez pokajanja, tešuvah, kada se pokajamo za grehe i prihvatimo Hrista, nema haim, nema života. A neznabožci su dobili pokajanje za život. A oni koji se rasejaše od nevolje koja posta za Stefana, prođoše tja do Filikije i Kipra i Antiohije i nikome ne govoreći reči do samim Jevrejima. Dakle, oni koji su bili rasejani, kako ovde kaže, Fenikija, Kipar, Antiohija, nikome ne govore ako reči do samim Jevrejima. Oni su propovedali isključivo u sinagogama gde su bili Jevreji. A neki od njih bijehu Kiprani, Kirinci, koji ušavši u Antiohu, govorahu i Grcima, propovedajući evanđelje o Gospodu Ješuji. Neki su pak krenuli da propovedaju evanđelje o Hristu u Antiohiji i Javanim Grcima, koje su također prihvatali evanđelje. I beše ruka Gospodnja s njima i mnogo ih verovaše i obratiše se ka Gospodu. Mnogo njih je verovalo i obratili su se ka Gospodu. I dođe o njima do ušiju crkve. A kada dođe reč o njima do ušiju crkve koja beše u Jerusalimu, poslaše Varnavu da ide tja do Antiohije. S obzirom da se oformila crkva verujućih ljudi u Antiohiji, onda oni šalju Varnavu da ide i da malo propoveda njima i da ih malo pripremi da budu zaista istinska crkva Gospodnja. Koji došavši i videvši blagodat Božju, obradova se i moljaše se da tvrdim srcem ostanu u Gospodu. On je bio sa njima radostan i molio se Bogu da oni ostanu na tom putu kojeg su izabrali. Iskustva pokazuje da ljudi koji prihvate Hrista i neko vreme se raduju sa tim, oni se posle zaborave pa se vrate nazad u svoje paganstvo, ali Varnava se moli da oni ostanu sa Gospodom. Jer beše čovek blag i pun Duha Svetoga, Ruaha Kodeš, i vere i obrati se mnogi narod ka Gospodu. I Varnava je ostao tamo i još mnogo ljudi se obratilo ka Gospodu. Varnava pak izađe u Tarsis, Tars, da traži Savla i kad ga nađe, dovede ga u Antiohiju. Sada Varnava i Savle, to jest Pavle, dolaze u Antiohiju. I oni se celu godinu sastajaše onde sa crkvom i učiše mnogi narod najpre u Antiohiji, nazavši učenike hrišćanima. I po prvi put u Antiohiji učenici, oni koji su prihvatili spasitelja sveta, Ješu, su nazvani hrišćanima. Zašto je hrišćanima? Odakle Hristos? Hristos je grčka transliteracija grčke jevrejske reči Hamašijah. I onda su oni transliterisali tu mesiju, reč mesiju, pomazanik u reč Hristos, a oni koji su prihvatili spasitelja Ješu za svog spasitelja i otkupitelja, oni su nazvani hrišćanima. I po prvi put se upotrebio taj termin hrišćani, zato imamo danas hrišćanska crkva, eklesija koja je sastavljena od hrišćana, to jest ljudi koji slede Mesiju. Mesija je titula koju Hristos ima, pomazanik, onaj koji je došao da iskupi, spasi svet, pomazan da ga spase,
i oni koji su postali njegovi učenici i sledbenici, oni su nazvani hrišćanima. Dakle, oni slede Hamašijah, Mesiju Hrista. A u te dane siđoše iz Jerusalima proroci u Antiohiju. I ustavši jedan od njih po imenu Agav, objavi glad veliku koja šćaše biti po Vasijonom svetu koja i bi za Klaudija Cezara. A od učenika odredi svaki koliko koji mogaše da pošalju pomoć braći koja živjaku u Judeji i koje učiniše poslavši starešinama preko ruke Varnave i Savove. I vidimo da su bile različite prekretnice unutar istorije, baš kao što se sada svet nalazi na najvećoj prekretnici unutar savremene istorije, uopšte istorije sveta. Tako da služba Varnavina, služba Petrova, služba Pavlova zapravo je bila služba kada su vest o Mesiji, Ješuji Hamašijah, nosili i neznabožačkim narodima, više ne samo Jevrejima, nego sada i Grcima i drugim narodima koji nisu bili Jehudim, koji nisu bili Jevreji, oni su i nosili evanđelje. I tako je nastala zapravo hrišćanska crkva, eklesija. Šta znači eklesija? Oni koji su izašli iz sveta, ek, i priključili su se grupi verujućih, oni koji slede Ješuu Hamašijah, koji slede Hrista, to zapravo to znači u suštini. I zaista je veliki, moćni Bog poslao Duha Svetoga, Ruah Kodeš, ne samo za Jehudin, za Jevreje, nego ga je poslao i za apostole, nego i za neznabošce i svako onaj koji je kršten vodom za pokajanje greha i za očišćenje u Hristovoj krvi i žrtvi, on treba da bude i kršten Duhom Svetim. Krštenje Duhom Svetim podrazumeva novo rođenje u potpunosti i podrazumeva osposobljavanje tog koji je kršten Duhom Svetim da vest o Hristu koju je on primio, da može u punoj snazi, u punoj svetlosti da prenese drugim ljudima i da, naravno, otkrije karakter Hristov u sebi. Tebi, Bože naš silni, sveti, pravedni, slava, sila, moć, čast neka je na tvojoj ljubavi, milosti i dobroti, na blagoslovima i na daru večnog života u ljubljenom sinu, ti nas blagoslovi, da budemo tvoja eklesija, da budemo tvoja crkva, da budemo istinski sledbenici Mesije, sina tvoga, spasitelja našega, koga si poslao na ovaj svet, čuvaj nas i štiti i upravlja naše stope i naše korake, vodi naše živote, čuvaj našu decu i naše porodice. U ovom složenom vremenu, kada je svet na najvećoj prekretnici i učini da budemo spremni za tvoj slavni dolazak, a tebi sva slava, sila, moć, čast neka je na svemu, u ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večno i u sve vekove vekova. Amin. Lijep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.